Nastavlja se sudska bitka Jelene Karleuše i Cece Ražnatović. Napad, agresivno ponašanje u sudnici, to je bila laž, nego uvreda. Upravo to. Na sudu se nije pojavila, ali JK priznaje da je uvijek na oprezu. Nič mi fali, imam kondom. Jennifer Lopez za 20 minuta zaradila $2 miliona. Ekskluziv večeras u 18.